Polugodišnji koncert učenika škole za osnovno muzičko obrazovanje područnog odjeljenja Petrovac održan je sinoć u spomen domu Crvena komuna u Petrovcu. Tradicionalan polugodišnji koncert učenika škole za osnovno muzičko obrazovanje područnog odjeljenja Petrovac okupio je brojne posjetioce koji su došli da čuju umijeće mladih učenika na flauti, klaviru, gitari. Sa velikim entuzijazmom 16 učenika je na radost roditelja, prijatelja i profesora izvodilo poznate klasične kompozicije koje su pripremali prethodnih mjeseci. Vidjeli ste najbolje učenika koji se najviše potrudio, on je svirao, bilo je oko 20 tačaka u klasama klavira, gitare i flaute. Eto, možemo biti zadovoljni. Ova godina, inače, jubilarna za naše područno odjeljenje. Planiramo tamo negdje april i maju da nam pravimo koncert povodom 20. godišnjice postojanja ovog odjeljenja, gdje ćemo uključiti i naše bivše učenike koji su sada već akademski građani i nastavnici u raznim muzičkim školama i na fakultetima širom bivše Jugoslavije. Prošle godine učestvovalo više djece? Pa jeste, da vam kažem, malo nekakva je trka za što više, većem broju sekcija i naravno nemam ja ništa protiv, normalno. Ja baš kažem, djeci samo ako uspiju da uslade sve te obaveze, nekako je trka i onda se djeca malo više rasplinu i onda uglavnom nešto mora da trpi, mada mislim da je samo stvar dobra organizacija. Ako se dobro organizuju, mogu sve da postignu, ali Petrovac je malo, za razliku od Budve, zapostavljen po pitanju nekih, da kažem, vanškolskih aktivnosti, tako da nije ni čudo, odavde se djeca vode najviše u Budvu na razne sportske aktivnosti, tako da to malo muzička škola trpi, ali eto je, nadam se da će se popraviti situacija. Pitali smo učenike o utiscima nakon koncerta. Meni se baš svidjelo, svi su bili sjajni i baš sam se fino zabavila. Nisi imala trening? Ne, nisam. A šta si svirala? Svirala sam varijacije na slovenačku narodnu pesmu. Kako se osjećaš sada nakon koncerta, kako je sve proteklo? Dobro. Odlično. Dobro, jeste imali tremu? Ne. Nisam. Šta ste to odsvirali publiku? Twinkle, twinkle. Na kom instrumentu? Na flauti. Ja sam allegro na klaviru. Sudeći po talentu ovih mladih ljudi, nesumnjivo ih čeka još puno sličnih nastupa i uspješnih koncerata.